Na raskrsnici ulica Kralja Petra, Masarikove i Vinogradske, poznatoj krivini na kraju Stare Pazove u pravcu Inđije, gradi se kružni tok. Ova je raskrsnica spadala među najopasnije na starom putu Beograd-Novi Sad i stanovnici okolnih ulica kažu da je ovo bilo neophodno jer su saobraćajni udesi bili skoro svakodnevna pojava. Kružni tok treba, jer ipak se ide i tamo iz ulice, ne vidi se krivina, ova ulica je baš na krivini. To trebalo ranije. Ja sam rekao i semafori treba. To ne poštuje se saobraćajni znaci, brzina, to je strašno. Ovdje je nezgodno, baš nema ni semafor, ni prelaz, ni pešačka, ništa. Radovi započeti prošle godine nastavljeni su nakon zimske pauze, pošto je dobijena saglasnost nadležnog ministarstva. Trenutno se izvode radovi na izgradnji trotoara, o ivičenju kružnog toka i pripremi podloge za asfaltiranje. Znači, trenutno smo ušli u profil puta i trenutno smo na podizanju konstrukcije postojećeg kolovoza. U narednom periodu krenut ćemo pripremu za novu konstrukciju kolovoza koja će se raditi. Imali smo ovdje dosta aktivnosti oko izmještanja optičkih kablova, javne rasvete, vodovod smo izmestili, tako da dosta prateće infrastrukture smo odradili u samoj raskrsnici. Kompletna rekonstrukcija bi trebalo da bude završena do 4. juna, a radovi se odvijaju prema planiranim rokovima. Izvođač je Srem put, a radovi se finansiraju iz budžeta opštine Stara Pazova i Fonda za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Dok traju radovi na ovoj raskrsnici, saobraćaj se reguliše svetlosnom signalizacijom i odvija se jednom kolovoznom trakom.